I ove godine manifestacija će izgledati kao i svih ranijih godina po ustaljenom programu. U 10 časova se odlazi na groblje, polaže se venci na grob Blagoja Strebića. Posle toga program se nastavlja u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Vašici, gde u saradnji sa Kulturno-obrazovnim centrom i članovima gradskog orkestra se predstavljaju autori ovog puta u zborniku koji je štampan ovim povodom održavanja susreta. Učestvovalo je 44 autora iz 5 klubova književnih sa teritorije Srbije i Republike Srpske. Znači, posle tog prvog dela koji se održava u osnovnoj školi Vuk Karadžić, prelazi se u lovački dom u Vašici i gde će se održati promocija zbornika i nastavak programa sa književnim druženjem tim povodom. Odakle sve očekujete goste? Gosti dolaze iz Beograda, Bijeljine, Novog Sada. Po prvi put su s nama i članovi Saveza književnika u otadžbini i rasejanju iz Novog Sada, znači Srpsko umetničko društvo Beograd. Tako da ima tu autora koji su iz Bora, iz svih delova krajeva Srbije, međutim neki su sprečeni, objektivni, zbog bolesti, zbog ovog, tako da će samoj manifestaciji prisustovati 32 autora.